Na vrhu naše liste prioriteta je briga o zdravlju naših sugrađana, odnosno očuvanje javnog zdravlja. Rukovodeći se time, u prošloj godini iz budžeta grada Užica je izdvojeno 12 miliona dinara za donaciju koju smo prosledili, jel tako, zdravstvenom sistemu, i ta donacija se odnosila na vozila, sredstva koja su uložena u dezinfekcione potrebe koje su bile neophodne za vreme COVID-a, i plus tih, sem tih 12 miliona dinara, opredeljeno je i 13 miliona dinara za opremanje COVID bolnice u Krčagovu. Ova današnja donacija u vrednosti od 4 miliona i 700 hiljada dinara u ovom sanitetskom vozilu je svakako još jedan primjer da grad Užice misli na naše sugrađane, i sa ovom donacijom će se poboljšati na sve moguće načine efikasnosti rad službe hitne pomoći i njihovih radnika koji su danonoćno na terenu.